U toku su radovi na postavljanju novog poda u fiskulturnoj sali osnovne škole Vuk Karadžić. To će omogućiti bolju realizaciju nastave fizičkog vaspitanja. Rebalansom budžeta grada za ove namene izdvojeno je oko 10 miliona dinara. Kao što vidite, ovde je takozvani Junkers pod koji ima FIBA standarde. Ovaj pod smo već testirali, pošto ga imamo i u školi Sveti Sava, imamo ga i u sportskoj hali Kej, pokazao se kao vrlo kvalitetan i udoban za korišćenje. I kao što sam rekao, u osnovnoj školi Vuk Karadžić, gde idu 1040 đaka, treba da imaju kvalitetne uslove. Svi đaci u svim školama, i u matičnim i u seoskim školama, treba da imaju kvalitetne uslove. Mi tokom godine izdvajamo blizu 200 miliona dinara za funkcionisanje osnovnih i srednjih škola i mislim da zaista i svi đaci imaju dobre uslove za pohađanje nastave, ali uvijek imamo mogućnost za napredak. Sa ulaganjima se nastavlja i dalje, kaže Vasić. Direktor najstarije pirotske osnovne škole Tugomir Cvetković ističe dobru saradnju sa gradom, ali i značaj radova koji su u toku. Značajno najpre za izvođenje same nastave fizičkog vaspitanja, za bezbednost učenika koji ovde izvode časove fizičkog vaspitanja, ali i sam taj prostor koji se oplemenjuje, ukazuje i razvija ljubav prema bavljanju fizičkom kulturom. Ja sam se nedavno i zahvalio gradskoj upravi, posebno našem gradonačelniku Vladanu Vasiću, koji ima razumevanja, sluha i pažljivim planiranjem i realizacijom budžeta za sve nas ima dovoljno sredstava i mi u obrazovanju i svim školama pirotskim do sad nismo imali nikakvih problema. To smo imali prilike, svi mi direktori, da na seminarima, u razgovoru sa drugim direktorima, kažemo i vidimo kakve probleme oni imaju za razliku od nas. Najavljuje i opremanje nekoliko učionica u ovoj obrazovnoj ustanovi. Razgovaralo se tokom obilaska radova u fiskulturnoj sali i o zameni prozora u ovom delu škole, ali i o zameni stolarije u celoj školi.